Poštovana braćo i sestre, večeras ćemo poslije ove pauze kod Boga inšala nastaviti družiti se sa ajetima iz sure Jasin. Već smo kod 28. ajeta, odnosno kod treće stranice. Kako što se sjećate, na posljednjem našem predavanju, dakle prije dvije hefte, imali smo priliku iz ugla Kur'ana Kerima, odnosno kroz Allahove Dželešanuhu riječi, doprijeti do poruka, do pripovijesti o jednom događaju koji se je odigrao u dalekoj prošlosti, a koji, kako ste vidjeli, tretira jednu pojavu, koja naravno nije jedinstven slučaj, jer samim tim što se ta pojava potencira u Kur'anu Kerimu, dakle ona predstavlja vrstu pravila, odnosno vrstu zakonitosti, pojave, dakle, koja se ponavlja. I imali smo prilike upoznati jedan narod koji nije htio prihvatiti poslanike koji su mu bili upućeni, koji su ga pozivali na pravi put. I imali smo prilike vidjeti čovjeka koji staje na stranu tih poslanika i opominjača, pozivača u vjeru, i koji biva ubijen od strane silničkog naroda koji se suprotstavio Božjoj riječi. I nakon što Allah dželešanuhu i sam obavještava nas šta će se desiti sa tim dobrim čovjekom i na budućem svijetu, kuranski potvrđujući njegov svršetak u džennetu, nego da će njegovo boravište biti u džennet, Allah dželešanuhu također nas obavještava i šta se desilo sa tim narodom koji je počinio taj grijeh, koji se je suprotstavio Allahovoj riječi i koji je zulum i nered pravio na zemlji i ubijao one koji pozivaju Allahu dželešanuhu. Pa u tom smislu Kur'an Kerim kaže: وَمَا أَنْزَلْنَا عَلَىٰ قَوْمِهِ مِنْ بَعْدِهِ مِنْ جُنْدٍ مِنَ السَّمَاءِ وَمَا كُنَّا مُنْزِلِينَ. I nismo poslali narodu njegovom, poslije njega, dakle nakon što su ga oni ubili, vojsku sa neba, niti smo to prije činili. Dakle, ovim se već najavljuje da je taj narod zadesila kazna. Ali se u okviru ovoga ajeta ističe i sam način kažnjavanja. Jer svjedoci ste da se u Kur'anu Kerimu na par mjesta spominje vojska meleka, koja je poslana bila ili u bici na Bedru, ili tako dalje, ili na drugim mjestima, ili kad su u pitanju, naročito kad je bilo u pitanju borba. Međutim, da nam se ne bi podvuklo, da pomislimo kako je Allahu dželešanuhu potrebna vojska, meleka ili bilo koja druga vojska za izvršenje njegovih naredbi, da to ne bismo krivo shvatili. Allah dželešanuhu nas posredstvom ovog ajeta upozorava na to da ne zaboravimo opet na Allaha dželešanuhu, da ne zaboravimo da je Allah dželešanuhu svemoćan, da njemu nikakve vojske nisu potrebne. On je apsolutni gospodar. Kad hoće nešto, on kaže kun, budi, pa je kun i ono biva. I zato ističe, nije Allah dželešanuhu poslao neke vojsku, niti je prije to činio. Čak u suri koja govori o podršci vjernika na Bedru i pominjanje vojske od meleka i tako dalje, Allah dželešanuhu kasnije tumači to također kuranskim ajetima, da se radilo samo o moralnoj podršci. Da se radilo da ljudi shvate. Jer ljudima kad kažeš Allah dželešanuhu će vam poslati 1000 ili 2000 ili 5000 meleka, onda ti dođe snaga. Jer to ljudi lakše shvataju, te brojke, tu silu i tako dalje.
Međutim, Allahova riječ, kun, budi, je jača od 100.000 meleka, od 100.000 ili stotine i milione koje kakvih drugih vojska. I to mi treba stalno da imamo na umu, jer to je u stvari srž imana. In kanet illa sajhatan wahidatan. Nije to bilo ništa drugo osim jedan užasni krik. Fa idahum hamidun, od koga su svi pokrepali. U tumačenju se ističe da je došao Džebrajl, melek Džebrajl, i da je proizveo takav krik, takav zvuk, koji je tako bio zastrašujući, da niko nije od tih ljudi ostao živ, već da su svi pomrli. Dalje Allah Želešanu kaže, ja hasreten alel ibad. Prije nego krenemo na ovaj drugi ajet, samo da nešto istaknem kada je u pitanju kazna. Mi vidimo da Allah Želešanu vrlo često spominje kazne, pogotovo kazne na ovome svijetu. Naravno, mi imamo tu jednu interesantnu pojavu. Kada su u pitanju prošli narodi, do Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, stvari su se rješavale, tako reći, po skraćenom postupku. Šta to znači? Znači, narod bi jedan bio pozvan. Pošalje mu se poslanik ili opominjač. I ako odbije, ko prihvati, biva spašen. Ko ne prihvati, automatski mu dolazi kazna. Još ovome svijetu. To se desilo, dakle, i sa narodom Nuhovim koji je potopljen, i sa narodom Adovim koji je također uništen vjetrom, i sa narodom Hudovim, i sa Mudom, i tako dalje, i sa ovim narodom, i sa svim, skoro svim, i sa Firaunovim narodom koji je potopljen, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, to je bila jedan Božji zakon koji je na taj način primjenjivan. Dolaskom Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, samim tim što je on pečat, dakle, posljednji poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Ovo pravilo je na neki način izmijenjeno. Ono nije ukinuto, ono je samo izmijenjeno. Naravno, u predajama se navodi da je Resulullah, sallallahu alejhi ve sellem, molio Allaha dželešanu da ne kažnjava ljude odmah iz njegovog ummeta, nego da im da prilika još, da se pokaju, da se povrate i tako dalje. Allah dželešanu mu je uslišao tu molbu, i sami ste svjedoci da nema ovih automatskih kažnjavanja nakon što ljudi odbiju primijeniti Kur'an i prijaviti Kur'an, Allah Želešanu ne šalje odmah, dakle, te masovne kazne. Ali se navodi u hadijskim predajama da je Allah Želešanu prihvatio ovu molbu, dakle, nema tih masovnih kazni, direktnih, na ovaj način. Ali će biti ljudi kažnjavani na drugi način. I jedan od načina se spominju da će to biti fesad, nered, odnosno ratovi, koji će biti vrsta kazne, odnosno alternativa i zamjena za ono što je bilo prije, odnosno načina koji su kažnjavani ti prijašnji narodi. Naravno, u tom kontekstu je interesantno spomenuti jedan kuranski ajet. Mi obično kada se spomene kazna, kada se spomene pogotovo svjetske kazne, mi koji smo u džamiji, koji klanjamo, mi to obično shvatimo da je to se odnosi na one tamo pijanice, one kafire, one koji ne prihvataju Allahu vjeru i tako dalje. Međutim, da se ne bismo zaboravili i da se ne bismo mnogo izolovali i mislili da smo mi od svega toga zaštićeni, Kur'an Kerim nas upozorava i uzvišeni gospodar kaže: وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. I bojte se kazne koja neće pogoditi samo one koji čine nasilje među vama. Nego koga? Nego čak i one koji ne čine. Zašto? Pa zato što i sirova drva gore su. Zašto još? Jedna hadijska predaja nam također to pojašnjava, gdje se navodi kako je jednom prilikom Allah Želešanuhu presudio jednom narodu da bude kažnjen od prijašnjih naroda, da bude kažnjen
određenom katastrofom zbog svoje nepokornosti Allahu Dželešanu. I pošalje Meleka Džebraila da izvrši kaznu. Melek Džebrail dolazi i nalazi čovjeka koji non stop čini ibadet, uči Kur'an, klanja obavezne namaze, dobrovoljne namaze, čini dobra djela itd. I Džebrail alejhiselam se obraća Allahu Dželešanu i kaže: gospodaru, među njima se nalazi jedan pokorni rob. Allah Dželešanu mu kaže: idi ga mimo, počni od njega. Zašto? Zato što se je izolovao. Zato što nije izašao među taj pokvareni narod da ga upozorava, da ga odvraća od zla i da mu naređuje dobro, da mu govori, da se bori. Zato mu je bila tako. I to je ta razlika između takozvanog pasivnog i aktivnog islama. Ali u stvari ne postoji pasivni islam. Ako islam postane pasivan, on se zove kršćanstvo. On više nije islam. Jer i u njih je vjera takva. Samo u crk uđeš, samo nešto napričav i kad izađeš možeš raditi obično što hoćeš, što se i dešava. Islam nije to. Islam je sinteza, povezana jedna cjelina, jedan sistem, kako duhovni, tako i fizički, i tako i intelektualni. I kao što ne može, ako uzmete jednog čovjeka, pa mu maknete pamet, šta dobija? Dobijate blesavog čovjeka koji samo čini šer, nema hajranja. Ako uzmete, ako jednom čovjeku bude uzeta duša, šta imate? Mrtvo tijelo, ništa. Ako jednom čovjeku uništite tijelo, šta imate? Opet ništa. Dakle, čovjek samo sa te tri stvari predstavlja čovjeka. Dakle, duša, tijelo i pamet. Odnosno razum. Bez toga on nije čovjek. E isto tako i vjera. Samo sa svim svojim elementima, ona je islam. Dakle, i sa svojim duhovnim elementom, a to je namaz, post, zekat, hadž, ibadet, dakle, jednom riječju kazano. I sa svojim intelektualnim aspektom, to znači naukom, bavljenje naukom, čitanjem, izučavanjem, učenjem i tako dalje. I naravno sa svojim fizičkim i materijalnim, to jeste činjenjem dobrih djela, borba za dobro, a protiv zla. Samo sa to troje islam je islam. Bez toga nije islam. On mora pretegnuti, ako mu jedno uzmete, ako mu uzmete duhovnu stranu, on ide u jevrejstvo ili u komunizam. Ako mu uzmete materijalnu, on ide u kršćanstvo ili budizam. Ako mu uzmete obje to, on postaje nekakva samo intelektualna orijentacija, a nije islam. To je dakle pravi način i bitno je, vrlo je bitno, da se ovog kuranskog ajeta, koji naravno je u kontekstu i ovih ajeta koji govore o kazni, da se stalno sjećamo. Ne možemo se distancirati, ne možemo se skloniti, ne možemo reći da se mene ne tiče. Niko ne može kazati da ga se ne tiče što su kafane pune. Niko ne može kazati da ga se ne tiče što nam je omladina ovakva kakva jest. Naravno, većina, nisu svi, hvala Bogu sa njim. Ali, nažalost, ne smijemo se zamarati. Svjedoci smo, to možete sami da vidite, kako u ovoj, tako i drugim žanima. Sve više je naših mladih ljudi. Ali, ako hoćemo realno, to je jedan mali procenat od onoga što je u džahilijetu, od onoga što je u dalaletu i zabludu. A da bi se preokrenuo odnos snaga u korist istine, onda mora prethoditi jedan rad, mora prethoditi žrtva, mora prethoditi napor. A taj napor znači svako od sebe dati u okviru svojih odgovornosti i svoga kruga. Dakle, u svojoj porodici, u svome društvu, u svome komšiluku, naravno kad kažem u skladu sa svojom odgovornošću, to znači i sa svojim mogućnostima, znači u skladu i sa svojim znanjem i svim drugim mogućnostima, ispoštovati ta pravila,
A sve to treba da artikuliše, da kontroliše, odnosno da mu daje oblik institucija, jer bez institucije bit ćemo samo jedna necivilizovana rulja koja će instinktivno djelovati nekad lijevo, nekada desno, a takva rulja ne može biti na pravom putu, osim ako bude organizirana, jer je osnovno svojstvo ljudi, civilizovanih ljudi, da budu organizovani, a osnovna ćelija te organizacije jeste upravo džema, na koji Kur'an i Kerim i hadisi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam potenciraju. Ja hasreten alel ibad, ma je tihim mir rasulim illa kanu bihi jestehzi'un. Teško ljudima. Mi skoro da se nikad ne desi da im dođe poslanik, a da mu se oni ne ismijavaju i ne izrugavaju, ne rugaju. Dakle, još jedna konstatacija. Otpora protiv oni koji pozivaju dobru, a na čijem čelu se nalaze upravo poslanici, Allahovi robovi koji su poslani da ljudima ukazuju na dobro i odvraćaju ih od zla. Dakle, ovim se naravno ukazuje na gubitak tih ljudi, ali se potvrđuje ta činjenica i realno. I bitno je da to mi shvatimo. Zašto? Pa zato što mi, dešava se, pogotovo kod mlađih ljudi, koji tek zagrizu islam, koji tek prigrle islam i osjete njegovu slast. I žele da tu slast prebace na sve ljude. Da svako okusi tu slast. Pa onda kad ljudima govore o vjeri, i pokušavaju da im ukažu na dobro, misleći da će naići na dobrodošlicu kod tih ljudi, obično tih ljudi shvate kao neprijatelje. I neprijateljski se prema njima ophode. I onda se u čovjeku rodi jedna tjeskoba i muka, pa kako to, ja mu hoću dobro, hoću za njega hajr, a on tako uzvraća. Upravo Kur'an i Kerim nas upozorava na te stvari, da su to realnosti. I ne samo otpor, nego i smijavanje. I na drugim mjestima u Kur'an i Kerimu se o tome govori. A na jednom se kaže, da mrvu bihim jete ramezom. I kad prođu, kaže, pored njih, pored vjernika, namiguju se i smijavaju se, izrugavaju se i tako dalje. Dakle, to su činjenice, to je jedna realnost koju trebamo shvatiti i prihvatiti, ali zato da beširi sabri, obradu i strpljive, strpljivi će ti koji će pobijediti. Dakle, sve se to mora izdržati, a lakše ćemo izdržati ako smo toga svjesni, iako to shvatimo kao jednu realnost i naravno uz Allahovu dželešanuhu zadovoljstvo i njegovu pomoć, ako Bog da, uspjeh je neizbježan. Elem jereu kem ehlekna kablahu minel kuruni ennehum ilajhim la jerđi'un. Zar oni ne vide koliko smo ljudi, koliko smo, dakle, naroda prije njih uništili? Dakle, sve ovo o čemu Kur'an i Kerim govori. Ennehum ilajhim la jerđi'un. A niko se nije vratio. Otuda. Šta to znači? Znači za zaradu dženeta. Postoji samo jedna prilika. Dakle, jedan život. Niko nema dvije ili više. I ako ne iskoristite priliku ovoga života, nikada vam se više neće ponoviti. Dakle, nikad se niko nije vratio na popravni. Tu popravnog nema. To se zaključi kad Azrael uzme dušu, završeno je za savršeno. I zato te činjenice treba biti svjesni. A problem je posebno veliki u tome što mi ne znamo kad je kraj školske godine. Jer ono kad znaš pa možeš nekako da rasporediš. Ali ovdje ne može da se rasporedi. Nego samo zazvoni i gotovo. Ode. Bala, ja nisam spreman, ostalo mi još malo vamo, to je sve tvoj problem. I zato se, i problem je što nije svima isti kraj školske godine, nego nekom mjesec, nekom dva, nekom tri, nekom duže, nekom kraće, ali dođe iznenada i nenajavno. I nema nikoga od ljudi koji žive na kugli zemlji. Onaj što ima 100 godina, kad bi mu došao melek Azrael pa da ga pita jesi se naživeo, može sad, on bi rekao da, još par godina, još nešto nisam prigotovio. I to je tako. Čovjek nikad neće biti spreman da kaže evo ja sam sve upotpunio da idem. I zato mora nastojati da se sprema na taj iznenadni potez koji nailazi, ne znamo kada, ali samo ako nastojimo da stalno bude
da stalno budemo oprezni, onda će to biti najbolja vrsta spremnosti koja će nas ako Bog da inšala dovesti do dženeta, što nam je svima krajnji cilj. وَإِنْ كُنُّ لَمَّا جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ I svi će oni biti pred nas izvedeni. Dakle, ponovo podsjećamo na budućnost. Na svakome mjestu, samo na različite načine. Podsjećanje na budući svijet. Dakle, ovdje može vidite sami i ovako i ona. Ovaj dunjaluk je pun zuluma, pun varki, pun nekakvih poteza, pun spletkarenja. Pa, znate, neko napravi neki mali problem pa zaglavi na robiju. Neko napravi mnogo velik problem pa ništa. Izvuče se. Neko tamo pobio 200.000 ljudi, pa ga ko gonjaju nekakvi iz međunarodnog suda, pa hoće ga, pa neće ga, pa vamo, pa namo, pa iako bude osudit će ga 20 godina, pa šta. Je li to pravda? Pa nije. I nema je ovdje. Ali zato postica i čovjek bi se razočarao. Jedan od najvećih nimeta islama jeste budući svijet. A to je konačna pravda. Inače čovjek bi se razočarao da nije prodao Parakovića kao onaj kovi stotine hiljada i šta mu najviše što može da kazniš jeste da ga ubiješ, a to je odužio samo jedan život. A šta je sa onim 199 i 9? I zato je za nas jednice. To najviša satisfakcija. To najjača nada da će sve ove nepravde ovdje. I zato nemojmo, draga braće i sve, nastojati da sve ovdje ispravimo na ovome svijetu. Jer čujete, te onaj vas ogovarao, te onaj vas potvorio, te onaj... Nemojte ići sada sve to raspravite, pa ko, pa šta, pa gdje, pa nije, pa jes, pa vam. Pustite to, Allah Zelešanuhu sve to prati. Njegovi kiramen katibun, plemeniti pisari, meleki, jedan na desno, jedan na lijevoj strani. Ama ne može da im promakne, a da baš ništa. I trun dobra, kaže Allah Zelešanu, kurajte, vidite ga. I trun zla, također ćete ga vidjeti. I zato prepustite. Zato ja sam vam govorio, čini mi se, a ponovit ću opet onu divnu izreku Hasana al-Basri. Hasan al-Basri je bio jedan veliki alim koji je živio u trećoj generaciji, ne, ili u drugoj generaciji, tabiina. Dakle, nije bio ashab, nego poslije generacije. Ashaba su tabiini. I ne se napravili mu razne fitneluke, ogovaranja, te uradi ovo, te uradi ono i tako dalje. I sad dođu oni, njegovi bliski, sa žaljenjem kažu, zamisli kako to i tako dalje. On im blago, mirno, bez ikakvog nerviranja odgovori. Kaže, divni li su mi ti protivnici? Kad govore o meni loše, a u pravu su, a kad su dakle u pravu, ne daju mi da pogriješim. Nego ja razmislim, pa čekaj, da li ima od ovoga što rekli, i ako sam htio da pogriješim, ne daju mi. A ako nisu u pravu, skidaju mi grijeh. Prema tome, samo mi čine haj. Ako stvari trebate postaviti. I onda ćete sa velikom lahkoćom i zadovoljstvom sve te prepreke prevladati. Nećete, jer pazite, šejtan kad vidi, kao i šejtanovi pomagači, kad vide da se džamije pune, vide da se ljudi okreću vjeri, oni nastoje da im to zagorčaju, pa im puste fitneluke, pa fitneđije, pa ona izaziva ono, pa incidente, pa mi sad kao očekivali da u džami da nam se srce napuni samo ljepote. Pa kad najdemo na neke probleme, onda nas uhvati neka muka, pa zar ovo u džamiju, pa kako? Ne treba to dramatizovati. To je samo dokaz da idemo u pravcu uspjeha. I da munafike, kafire i šejtane i njihove pomagače fata panik. Jer kada je išlo dolje, sve je bilo mir. Niko nije ni provocirao, ni fitne prosipao, ni ništa. Zašto? Pa nije imao nikog koga. 5-6 ljudi stari u žadnji, pa ih imaš, oni samo pitanje kad će još da na onaj svijet odu i svi su očekivali da će to se ugasi. Međutim, Allahova je gornja. Allahova je ta koja pobjeđuje. I kad su očekivali bar da je sve crklo, Allah Želešanu je ponovo tu svetinku njegovu zapalio i evo imamo, hvala Bogu, punu džamiju,
Iako kaže ne smijemo se uspavati i zadovoljiti da kažemo to je sve. Iako ne smijemo reći ovo što u džani, to su meleki koji su bez grijeha, nego ima tu još puno šarafa da se priteže, a sami sebe najbolje znamo, nema ni potrebe ni razloga da se prozivamo, najbolje neka sebe svako prozove i ako Boga inšala to će biti ono što se od nas, ako Boga inšala, očekuje. Eto toliko, neka nas Allah Dželešanu uputi na pravi put, neka nam da snage da budemo njegovi iskreni vjernici, oni koji će uspjeti da budu onako kako će on biti zadovoljan sa njima, oni koji će uspjeti da usklade svoje djela sa njegovim zadovoljstvom i koji će činiti samo ono što Kur'an i Kerim dozvoljava i od njih traži i ono što je i sam Resulullah sallallahu alejhi ve sellem činio. Neka nas Allah dželešanu uputi na pravi put. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alel mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.